بالله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاته وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله. في رمضان smo započeli sa komentarom tri načela, odnosno tri osnovna načela od šeha Muhammeda Abdullahava, a što se tretira jednim osnovnim akideskim tekstom, odnosno osnovnim poimanjem vjere Islama. O tome govori taj kratki metn, kako se zove na arapskom jeziku, odnosno tekst. Tekst koji se komentariše i preko koji se uči jedna početna faza učenju akide, ispravne akide. Ako se sjećate, prošli put sam govorio povode pisanja te knjige, zašto ona napisana, zašto je dan danas aktualna i tako dalje, i da je ona u stvari jedna od osnovnih stvari koje bi svaki musliman trebao da prouči, izuči i da nauči. I čak je Ahmed Smajlović, bivši predsjednik Rijaseta, koji je bio u 70. godinama za vrijeme ove zadnje Jugoslavije Titine, on je preveo, prvi koji je preveo tri osnovna načela i preporučio imamima, hođama da čitaju, da prenose ljudima u džamijama. Znači, ota je to aktivno i pohvalno pričao o autoru Muhammedu Abdullahavu kao reformatoru i obnovitelju vjere u savremeno doba. Uglavnom, mi smo prošli put počeli i spomenuli smo onaj uvodni dio, govorili smo o četiri pitanja koja je obaveza da zna svaki musliman. A u stvari to je tefsir suri Al-Asr, što je došlo u suri Al-Asr. A to je da je obaveza svakog muslimana, da samo nas uvedem temu, da je obaveza svakog muslimana da nauči četiri stvari. Prvo je ilm, znanje, odnosno znanje o čemu? Znanje o Allahu Dželešanuhu, znanje o njegovom vjerovjesniku i znanje o vjeri Islama. To su te tri stvari, jesu tri načela o kojih ćemo mi govoriti u narednom tekstu, inšala. Nakon ovog uvoda, od prošli put uvoda i današnjeg uvoda, inšala. Uvoda, kažem, znači imaju dva dijela koji su prije govora o ta tri načela. Znači, prva stvar, četvrta stvar koju je obaveza naučiti je prvo znanje, da se nauči vjera, da se ima spoznaja osnovnim stvarima vjeri. Druga stvar je el amel bihi, rad po tom znanju. Treća stvar, dave tu ilihi, pozivanje u to, misionarstvo, dava, prenošenje znanja. I četvrta stvar, sabru adal eda fihi, strpljivost i sabor na neprijatnostima na tom putu čega, prenošenja rada po tome i prenošenja drugima. I rekli smo da se to zasniva na sure Al-Asr, ove četiri stvari. Al-Asr inna lisanu lafi khusr illa ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Znači, sura Al-Asr govori o ovim četiri stvari, ove četiri stvari, jer uzvišeni kaže zaista je svaki čovjek na gubitku, osim pa je su izdvojene te četiri kategorije. Ili da dina amenu, oni koji vjeruju, odnosno koji da bi vjerovali moraju spoznat vjeru i znati šta je vjera, imati znanje o vjeri. U amenu salihat koji radi, znači radi po znanju, o te vasao bil haq, preporučuju istinu, odnosno dave prenosi znanje islamsku šerijatsku. I četvrto, o te vasao bi sabr, preporučuju jednim drugima strpljivost, odnosno saburaju i strpljivo su na putu prenošenja istine vjere. To smo prošli put spomenuli, pa samo da, znači, posjeća nas i uvodimo temu. A nakon toga je autor spomenuo i riječi imama Šafije, koji je rekao da ova sura, da je samo ona objavljena, bila bi dovoljna kao dokaz protiv stvorenja Allahovi. U smislu toga da je ona rezimirala ono što bi trebalo da bude
da bude sastavni dio života jednog muslimana. A onda autor završio ovaj uvodni dio da riječi imama Buharija, a to je od njegove riječi babu al ilmu qabla qawli wal amel, to jest znanje je prije govora i djela, odnosno da osoba da bi nešto govorila o vjeri, da bi radila, praktikovala vjeru, mora imati znanje o tome. Da je, znači, uslov valjanog razumijevanja, poimovanja i praktikovanja vjere, u stvari izučavanje, učenje vjere, da se nauči vjera. A ona, naravno, ne može se naučiti preko noći, nego se konstantno izučava i uči. Uglavnom, tu su te riječi imam Buharija spomenuo uzimajući iz kuranskog ajeta i sure Muhammed 9. ajet fa'alam ennehu la ilaha illa wastaghfir li dhanbik. Znači, vraćaju se na taj kuranski ajet u kojem uzviši kaže znaj da nema drugog Boga koji zaslužuje da se obožava osim Allaha dželešanuhu, a to znaj znači spoznaj, nauči da nema drugog Boga koji zaslužuje da se obožava, znači to da se nauči ispravno poimanje akida, u stvari to je la ilaha illa la wastaghfir li dhanbik, i traži oprost za svoj grih, to jest radi, znači istikvarje, odnosno praktikovanje jedan vid praktikovanja tog znanja. Uglavnom sa time je dokazivao te riječi, poznate riječi. I ovo, znači ovo je spomenuto prošli put kao uvod i zaista ovaj uvodni dio jako bitan i musliman s vremena vrijeme treba da ga se posjeća i da popravlja svoje stanje shodno ovome. Da, znači da zaista prispita svoj život i da shvati da je jako bitna stvar da stječe znanje, da uči vjeru, da izučava, da čita, da sluša predavanje, da se posveti tome, da ima dobar jedan dio života koji je posvetio i izdvojio za učenje vjere. A vidjet ćemo to šta su osnovne stvari za učenje vjeri, spoznaje vjeri, a to se vraća na spoznaje Allaha dželešanu, koja je Allaha dželešanu, na spoznaju vjerovjesnika preko koga došla na vjera i spoznaja osnovnih principa, temelja vjeri islama. A o to ćemo govoriti poslije inšala. Nakon toga, znači da je svjesno da znači, bez znanja, odnosno da znanje ne koristi bez rada po tom znanju, kao što nema fajde od drveta i stabla i krošnje ako ona ne rađa plodove, ne daje plod, nema od tog drveta, nema ništa, tako i znanje bez praktikovanja. A onda onaj koji zaista stekao i radi po tome, ne priliči da on to zadrži za sebe, živi svoj život, svoj islam, nego je potrebno da prenese na drugi, jer on voli ljude oko sebe, voli svi da budu na hidajetu, na uputi i da završi u džennetu, pogotovo njegovi bližnji, njegova rodbina, njegovi komšije, sugrađani, ljudi iz iste mjesta, države i tako dalje. A onda, naravno, četvrta stvar, znači ovo je nevjerojatna stvar, znači da Allah šanu rezimiruje u jednoj tako kratkoj suri ovako krupne i bitne stvari, koje su stvari život naš, pravog istinskog vjernika. To je četvrta stvar, onaj ko zaista se drži, radi ove prethodne tri stvari. Znači, stječe znanje, radi po tom znanju i prenosi to znanje drugima, neminovno je da će doživjeti ezijet, da će imati problema na tom putu. Da će imati problema na tom putu, odnosno to zahtjeva od njeg da bude strpljiv i da zna nagradu toga i da zna kako da se ponaša o tome i tako dalje. Sve smo ovo spomenuli, znači, gledajući s ove strane, čovjek da nauči samo ovu stvar, da je nauči zaista, shvati i da nauči, to mu je krupna stvar u životu, jedna dobra osnova od koje treba da počne u svome životu, da mijenja sebe kao vjernik. Čovjek kada se vrati vjeri, počne praktikovati vjeru, dokaz njegovog pravog, istinskog vraćanja vjeri praktikovanju je u tome da je promijenio svoj život. Jer ako isti, prije nego što je bio, kada je bio bez praktikovanja vjeri u džahilijetu, što mi kažemo, ako je isti i nakon što se vratio vjeri, znači on stvari nije ništa novo došao, ni sa čime, nije došao, niti je promijenio šta u svome životu. Ako isti način života ima i kontakt sa okolinom, sa sredinom, to ukazuje da je do njega, da ima problem, da u stvari njegovo vraćanje vjeri je upitno, a što ima svoje stepene i nivoje. Dobro, nakon ovog dijela dolazi sljedeće riječi koje je rekao, znači mi ćemo njih čitati i komentarisati. Šejh Muhammed Abdul Wahhab kaže: "Ja'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslim wa muslimatin ta'allum thalatha masail." Hadihil mesail wal amel bihine. Kaže, znaje, Allah ti se smilovao da je važib svakom muslimani i muslimanki
da nauči sljedeće tri stvari, sljedeće tri mesele, sljedeća tri pitanja i da radi po njima. Vidjet ćemo poslije pitanje zašto je baš izabrao ova tri pitanja, odakle je njih izvukao. Naravno, odmah da napominu, sve što autor ovog teksta, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, spominje, rijetko šta da je rekao u ovom tekstu, a da nije zato naveo dokaz iz Kur'ana i Suneta. Pa tako i ove tri stvari. On kaže, te tri stvari koje je obaveza da zna svaki muslimanka su sljedeći. Mi ćemo pročitati prvo u njegovom izvornom tekstu, pa ćemo onda se vratiti na komentar. Kaže el ula, prvo pitanje, prva stvar, ker ene laha halakana wa razakana wa lem yetrukna hemela. Kaže prva stvar da Allah Žešanu nas stvorio, naš tvorac, stvoritelj, kaže i obskrbio nas. Allah Žešanu daje obskrbu i ljudima, i džinima, i životinjama, svim živim stvorenjima. Volem je trukna hemela i nije nas prepustio same sebi, onako da bez veze stvoren, bez smisla, bez cilja. Bel arsela ilina rasula, nego nam je poslao poslanika, posrednika između sebe i nas. Zašto, sa kojim ciljem? Da nam stvari pojasni, ukaži na sebe, da je on tvorac i da ima određena prava, on ima prava određena kod nas i da imamo određene obaveze. Kaže u naslovu femen eta'ahu dehala dženet, pa ko bude pokoran poslaniku, ući će u dženet. Znači, koga slijedi, odazove se onome sa čime je došao, u ovom slučaju, naravno, mislimo na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a prije islama na druge poslanike, vjerovjesnike. Kaže, komu bude pokoran, znači slijedi ga, odazove se ono sa čim je došao, naravno od imanskih islamskih šartova. Kaže, dehala džene, ući će u džennet. Omen asahu dehala nar, onaj komu bude nepokoran, ko okrene leđa, ko to ne prihvati, ko to zanegira i sve te raznorazne kombinacije, kaže, on će završiti u vatri. Dokaz za to, vadelilu qawluhu ta'ala, dokaz za to su riječi uzvišenog inna arsalna ilaykum rasula shahidan alaykum. Kaže, mi smo vama poslali poslanika koji kao svjedoka protiv vas. Kema arsalna ila fir'auna rasula. Kao što smo poslali, znači ovo se prvo odnosi na umet Muhameda. Mi smo vama poslali, o umete Muhammed, mi smo vama poslali poslanika svjedoka protiv vas, svjedoka koji nama dostavio Kur'an, dostavio poslanstvo, vjerovjesništvo i upozorio na Allaha Dželešanu. Kema ersena ila Firauna rasula, kao što smo poslali Faraonu poslanika, koga Musa, fa'asa Firaunu rasul, pa je Faraon bio nepokoran, neposlušan poslaniku, a to smo mislim Musa, fa'ahadnahu ahdem wabila, pa smo ga mi žestoko kaznili. Uglavnom, kazna od Allaha Dželešanu ide, odnosno što je spomenuto u kuranskim ajetima, kada se analiziraju sve kazne za narode koji su bili živjeli prije, za narode, za skupine, za gradove, za sela, uglavnom se vraća na to, na njihovu nepokornost. Nepokornost i naslijeđenje vjerovjesnika koji su bili slati. Mi ćemo prokomentarisati to, poslije vraćamo se na ovo, samo sad navodimo tekst, a ja malo svojim riječima dodam da se bolje razume čemu se govori. To je prva stvar, znači, to je prvo pitanje koje je obaveza naučiti i raditi po tome. Esanije, ene lahe la jarda en jušreke mahu ehad fi ibadeti. Znači, drugo to pitanje, druga stvar koju je obaveza vađib da se nauči i radi po njoj. Kaže da Allah Dželšanuhu, da se zna, znači, da Allah Dželšanuhu nije zadovoljan da se njemu pripisuje sudruk, da mu se čini širk. Fi ibadeti, u ibadetu. Znači, svi ibadeti sa kojima se približavamo Allahu Dželešanu, činimo dobra djela, nije dozvoljno te ibadete usmjeravati, činiti nekome drugom mimo Allahu Dželešanu. Kaže, la nebijun mursen, niti vjerovjesniku, poslaniku poslanu, znači njemu, nije dozvoljno njemu, wala melekun muqarrem, niti meleku najbližim, bliskom Allahu Dželešanu, poput Džibrila i slično, wala gajrom, niti nekom drugom mimo njih. Vidjet ćemo, spomenut ćemo ovdje, znači suština onog zbog čega su slati vjerovjesnici, poslanici, u tome da upozori na širk.
A to je u stvari, jel, da ljudi obožavaju i čine ibadete nekom drugom mimo Allaha Đelešanu, što je u stvari širk i zulum, nepravda. Allah Đelešanu onaj koji zaslužuje da mu se čini ibadet, niko drugi nema to pravo. Jer on je onaj ko nas stvorio, ko nas učinio da postojimo, da nas ima, i on zaslužuje da se njemu čini ibadet, a ne neko drugo, neko stvorenje koga je on također stvorio. U delilu kao tala dokaz zato vanel mesađe delillahi fela ted'u ma'lahi ehada. Dokaz zato kaže riječi uzvišenog u suri džin. Vanel mesađe delillahi. I da mešćidi, ovdje u doslovnom prijedu prevešimo, vidjet ćemo poslije komentar, da mešćidi pripadaju Allahu, fela ted'u ma'lahi ehada. I nemojte doviti ili moliti, upućivati molitvu sa Allahom nekom drugom. Uz Allaha, znači nemojte pored Allaha učiniti molitvu, odnosno ibadete, učiniti nekom drugom, pored Allaha, sa Allahom, uz Allaha. Odnosno, a to u stvari širk. Naravno, širki nastaje onda kada osoba priznaje da postoji Allah Žešanu, postoji Bog, a onda pored Boga Tvorca upućuje ibadet nekom drugom mimo Boga, mimo Allah Žešanu. To je širk. A ateizam je nešto drugo. Onaj ko negira da nema Allah Žešanu, ima Boga uopće, znači to nije širk. To je kufr, to je nevjerstvo. Onaj ko negira postojanje Allah Žešanu. Tako da, znači, vrlo bitna ta razlika kad kažemo šta je širk, šta je kufr. Kufr, ateizam je negiranje uopće da postoji Tvorac. Onaj ko misli da je zemlja dunjaluk, ovo sve što postoji, da je nastalo samo o sebe, da nema svog Tvorca, da je slučajno nastalo vremeno i tako dalje. Znači, to je negiranje postojanje božanstva. I to se naziva kufrom. Negiranje onog da postoji Allah Đelešanu i da je slao vjerovjesnike. Za razliku od širka, širk je uglavnom većina oni koji pravi prekršaj, koji su nevjerstvo, pravi nevjerstvo sa strane širka ili vrsta od raznoraznih kufra. Kufra vraćamo, to spomenućemo inšala, kad budemo govorili o tome, kufra, vrsta kufra nije samo jedan, ima šest vrsta kufra. Govorit ćemo o tome detaljnije inšala. Uglavnom, da idemo dalje, pročitamo ovaj tekst, pa ćemo se vratiti na komentar. Es-salisatu, treća stvar koju je obaveza naučiti i raditi po njoj, enne men eta rasula wa vahadella, da onaj koji je pokoran poslaniku i čini monoteizam, ispoljava monoteizam, odnosno čini i ispoljava ibadet samo Allahu Đelešanuhu, la je džuzu lehu muvalatu men hada Allahe wa rasule. Nije njemu dozvoljeno da prijateljuje, da ispoljava prijateljstvo i bliskost sa onim ko se suprotstavlja Allahu i njegovom poslaniku. Allahu Đelešanu se suprotstavlja njegovom poslaniku onaj koji u stvari ne priznaje i ne slijedi. Vidjet ćemo, govorit ćemo o tome kada dođe komentar, inshallah. Walau kana aqraba qarib, pa makar bio najbliža osoba, znači najbliža rodbina. To je ta treća stvar. Govorit ćemo o njoj, inšala, malo detaljnije u komentaru. U delilu kao tala dokaz, zato su riječi uzvišenog zadnji ajet u suri Al-Mujadele. La teđidu qaume yu'minuna billahi wal yawmil akhir, nećete naći ljude koji vjeruju Allaha i sudnji dan. Yuwaduna men hada Allaha wa rasulah, da prijateljuju sa onima koji se suprotstavljaju Allahu i njegovom poslaniku. Walau kanu abahum, pa makar bili njihovi očevi, au ebnaehum, ili njihova djeca, au ihvanehum, ili njihova braća, au aširetom, njihova rodbina, ulajke ketebe fi kulubihim iman, to su oni u koje Allašanu ubacio iman, u njihova srca ubacio iman, wa ejedehum bi ruhi min, i podržao ih sa ruhom od njeg, sa ruhom od ima razrazu, to vam šta se misli pod ruhom, da li se misli na nur, na svjetlost, na uputu, na objavu, na Kur'an, tako da ima više mišljenja, jedno mišljenje, ejedehum bi ruhi min, i podržao ih sa ruhom, inači sa nurom, svjetlost, sa imanom i uputom kada dadne u njihova srca, wa yudhiluhum džennatin teži min tahtih lenahar, i kaže uveše ih u bašće ispod kojih teku rijeke, halidine fija, vječno će u njima boraviti, to se misli na dženet, naravno, radi Allahu anhu, varadu anhu, Allah Džišanu sa njima zadovoljan, varadu anhu, i oni su zadovoljni sa Allahom, ulajke hizbullah, to je Allahova stranka.
ovo je politička ajet, to je Allahova stranka, ela inna hizbe Allahi humul muflihun. Zaista, Allahova stranka je ona koja će uspjeti. Koja je Allahova stranka? Znači, ovo o čemu govori ajet. Znači, a to u stvari, ova treća stvar koju mi govorim, komentarca ćemo taj ajet poslije, inšala. Inače, ovaj ajet je objavljen, ima tu tefsir kad se vratim na Ibn Kesira, objavljen je povodom toga, povodom ono što se desilo na Bedru. Na Bedru, kako su se ashabi odnosili u bitci na Bedru sa svojom najbližom rodbinom koji se suprotstavlja, došli, bori se protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba, znači tu se desilo sukob između vjernika, među kojima je bio otac ili sin ili amidža ili dajđa ili druga vrsta rodbine, sa suprotne strane je bio neko od njegovih bližih rođaka. Borili su se, znači bila je borba, bio rat, sukob. A ovaj ajet govori o tome da se daje prednost Allahu i njegovom poslaniku u odnosu na, i na, i na najbližu rodbinu. Dobro. Znači to je ovo što je naveo Muhammed Abdul Vehab u ovom poglavlju. Tek nakon ovoga u stvari počinje ono što se naziva tri osnovna načela. A to su tri načela u stvari govori o spoznaji, jedno načelo spoznaja Allaha, drugo načelo spoznaja njegovog vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili vjere Islama, i treće spoznaja vjere Islama, zavisi kojim redoslijedom uzmemo. To su ta tri načela, a ovo su uvodi. I odmah da naglasimo ovdje, i ovo danas večera što radimo i onaj prijetodni dio što smo prošli put radili prije Ramazana, oba ova dijela u osnovi ne ulazi u tri načela. Ne ulazi. Međutim, vremenom su učenici od šejha Muhammeda Abdul Vehaba vremenom su ubacili ova dva uvodna dijela jer su vidjeli da odgovaraju osnovnom tekstu tri osnovna načela, pa je spojeno u jednu knjigu, kao da je to od iste knjige. Jer su u istom kontekstu, istim temama govori. Znači, osnovnim principima poimanjima vjere. Znači, ovo su naglasili neki učenjaci, da se zna, znači, da je ovaj dio, da ako neko rekao, dobro, kakve veze sad ima sa tri osnovna načela i tako dalje. Znači, ovo su uvodni dijelovi prije nego što se počne govor o tri osnovna načela. Sad ćemo napraviti neki lagani komentar ovog što smo spomenuli. Znači, nećemo ići u detalje. Ovdje, znači, opet da naglasimo, znači, autor kaže, zna Allah se smilao da je vađib svakom muslimanu i muslimanki da nauči tri naredne sljedeće mesele, tri pitanja, tri stvari i da radi po njima. Da je rezimiramo, te tri stvari su prva obaveza slijeđenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to ujedno ulazi i činjenje ibadeta Allahu dželšanu jednom jedinom. Drugo, zabrana širka. Zabrana širka, odnosno obaveza ispoljavanja tevhida, čistog tevhida, monoteizma. Treća mesela koja se nadovezuje na ove dvije prethodne, a to je obaveza ljubavi i prijateljstva prema vjernicima muslimanima i ispoljavanja neprijateljstva i mržnje prema nemuslimanima i mušricima. To je rezime ovoga. I za sve to postoji dokaz, spomenut ćemo inšala. Prva stvar ovdje što je spomenuta, to je da je, znači, ova prva stvar što je rečeno ovdje, znaj da nas je Allah Dželšanu stvorio, da nas on skrbljuje i da nas nije prepustio samima sebi. Kako se misli prepustio samima sebi? To je da nas nije pustio, a da nam neće nešto narediti i nešto zabraniti. Allah Dželšanu jest nas stvorio, jest nas obskrbio, a onda je posredstvom objavi i vjerovjesnika došlo da nešto moramo raditi, vađib, i moramo nešto ostaviti. I te stvari se uči, izučavaju i to je ono što mi danas znamo da je od vjere Islama. Znači, ni nas prepustio sama sebi u smislu da radimo šta hoćemo. Da radimo što hoćemo. I zato je zanimljivo da dolazimo sa suprotne strane, oni koji su najveći neprijatelji vjera i vjerovjesnika poslanika, ima jedno svoje zlatno šeitansko pravilo koje kaže, nek ti bude zakon, čini šta hoćeš. Jedini je zakon da radi šta hoćeš. Ko je bio na tom stavu? Asasini. Oni su to bili. To je sekta, jedna navodno sekta islamska, u stvarnom su bili na kufru. Jel? Smailijska, šijska sekta, asasini, poznati koji su bili, znači, najopasnija sekta u istoriji svijeta, koja su u stvari bili ubice, atentatori. Čak sad na engleskom jeziku ima ta riječ, jel tako? Asasin znači stvari ubica, atentator, jel? A nastalo od muslimana. Znači, njihovo je pravilo, jedino pravilo koje oni, kaže, poštuju,
je radi šta hoćeš. Jedini zakon kaže postoji radi šta hoćeš. To je baš oprečno suprotno ovom ovdje. Suprotno islamu šerijatu. Nimaš ti radi šta hoćeš. Allah šan te stvorio, skrbio ti, mada radi što ti on naredio i što traži od tebe. A oni su došli sa obrnutim. I naravno s to ime su došli, jest. Ti su dobro naučio, jel? Kako kaže, ništa nije istina. Sve je dozvoljeno. Sve je dozvoljeno, ja. To je ono čisto šeitanski način. Čisto šeitanski. Naravno, poslije kad je došao ovaj, osoba koja za sve tvrdila da je stupila kontakt sa, koji je stvar bio, koji je bio vračar, mag, odnosno sihrbaz, Alistair Crowley, koji je tvrdio za sebe da se sreo sa, u pustinju u Africi sa, sa Iblisom i tako dalje, i on je došao sa istim pravilom tim. Istim ovim pravilom da sa sina preuzetim. Jedini zakon koji važi je, i tu ima knjigu koja je objavljena njemu, objavljena od viših sila, ostvario od koga, od, od šeitana, od Iblisa. Jedini zakon koji se poštuje, kaže, radi šta ti je volja. Jedini zakon je volja da radi šta hoćeš. Nema, znači, nema nikakve pravila. Na, ni, u, ni u kom kontekstu. Dobro. A naravno to sve, zašto smo ovo spomenuli? Zato što je to oprečno ovom ovdje, ovom prvom ovdje. Kaže Muhammed ibn Vehab, znači u nastavku, nego je, kaže, Allah Dželešanu poslao nama poslanika. Govorimo za umet Muhammeda. Umet Muhammeda, znači sa dolaskom Islama, pošto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao svim ljudima, doći nam to poslije inšala, znači svi su, svi su oni koji, kojima se odno, na koji se odnosi ova vjera. Znači, sav umet Muhammeda su svi ljudi na dunjalku sad, od pojave Islama. Imamo oni koji se odazvali, a imamo oni koji su odbili. Znači, umme istiđabe, umme tu dava. Umme istiđabe, oni koji su, koji su postali muslimani, prihvatili, slijedi islam. A umme tu dava, znači onima koji je postali Muhammed s.a.v. i njih pozivamo umjerodavetimo ih. I to je došlo u određenim širijetskim tekstovima i, i tako se jedino može ispravno razumjeti. Dobro. Uglavnom, znači, onaj ko bude, kako u nastavku kaže, ko bude pokoran poslaniku, ući će u džennet. Ako bude nepokoran, znači komu bude opriječan, ko zanegira ono sa čime je došao, ne prihvati, ne slijedi, ući će u vatru. I onda je spomenuo ovdje ovaj kuranski ajet. Kad kažemo da bude nepokoran poslaniku, misli se, bude pokoran, čemu pokoran? Poslanik sa onom sa najvažniji sa čime je došao, to borba protiv širka i ispoljavanja tevhida. Pokornost poslaniku sa onom stvari je da se vrši ibadet Allahu Dželešanu. Kroz poznati ibadet, počiv od, nakon što osoba primi islam, od namaza, zakata, posta, hađa i tako dalje, pokornost u ostalim poglavljima vjere. A nepokornost ogleda u čemu? Da se zanegira da treba biti pokoran Allahu, da treba klanjati, da treba izvršavati išta od ibadeta. To je nepokornost poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je to oprečno od onog što je naređeno. Kaže dehale nar, kao što je došlo, ući će u vatru, kao što je došlo u ovom kuranskom ajetu. U kuranskom ajetu je došlo da, kaže, mi smo vama poslali poslanika, misli se na Muhameda, koji je svjedok protiv vas, bit će svjedok protiv vas na sudnjem danu, znači. Kao što smo poslali faraonu poslanika, misli se na Musa alejhiselam, pa mu je bio nepokoran faraon i njegov, i oni koji su njega slijedili, kaže fa'ahadnahu ahdan wa bila. Pa smo ga mi zbog toga žestoko kaznili. I zna se kako je završio faraon i oni koji su njega slijedili. Naravno, i razumije se iz ovog fa'ahadna, pa smo ga mi žestoko kaznili, zbog čega su kaznili? Zbog nepokornosti. Zbog nepokornosti Musa'u alejhiselam završio ono u čemu je završio. A u stvari, zašto ovo navedeno? Zašto se navodi ovaj primjer Muhammedu sallallahu alejhiselam? Znači, upozorenje ovom umetu. Ko od ovog umeta, kome poslat Muhammed sallallahu alejhiselam, znači svim ljudima na dunjalu kod pojave islama, od početka islama, ko se ne odazove, ne budemo pokoran, završite kao što su završili faraon i njegovi sljedbenici i njegova vojska. Dobro. Sljedeća stvar ovdje, druga što je spomenuta. Naravno, pazite, mi sad ovdje možemo da imati još argumenata, dokaza za ovu stvar. A nama to nije cilj, će doći, poslije ćemo govoriti detaljnije o drugim stvarima. Da doći, znači, neke će se stvari još detaljnije pojašnjavati u drugim rečenicama, drugim pogledama, drugim temama. Druga stvar koja je rečena ovdje, kaže ان الله لا يرضى ايشك ما هو احد في بعد. Allah šanu nije zadovoljan da mu se čini širk
u ibadetu, odnosno da se pridružuje bilo ko drugi njemu u ibadetu, da se diže na stepen božanstva bilo ko drugi mimo Allaha dželešanu i da mu se ispoljava određeni vid ibadeta. A toga u praksi imamo među sljedbenicima islama čak. Jel? I to je taj problem širka. I zbog toga je njegova opasnost. I vidjet ćemo, govorit ćemo o tome još detaljnije inšala poslije. Odnosno, ovaj dio, ova druga stvar koja obaveza također znati i raditi po njemu, ona znači šta? Ibtalu širk fil ibade. Negiranje i tretiranje širka u ibadetu da je batil, da je zabranjeno, da je ništavno, da nije dozvoljeno usmjerjavati ibadet bilo kome, mako on bio. I zato ovdje spominjem tu nastavku. Svejedno bio to vjerovjesnik, poslanik, melek najbliže Allahu i bilo ko drugi. Znači, ako njima nije dozvoljeno nešto da činiš od ibadeta, što su poznati od ibadeta, kako će nekom drugom, za koji ne zna ni juna, koji je neki izmišljeni evlija ili ne znam, još gore nešto od toga što ljudi obožavaju, kako onda da se obožava tako nešto drugo? A to u praksi imamo. A to u stvari jest ono što je oprečno la ilaha illallah, pošto doći na to poslije, znači definicija la ilaha illallah, imamo negacija i potvrda. La ilaha nema božanstva koje znači zaslužuje da bude, da se obožava. Ne u praksi, znači nema božanstva, odnosno ima raznorazni božanstava. Ali božanstvo koje zaslužuje da, se, da mu se čini ibadet, illallah, nema drugo osim Allaha dželešanu. To je značenje la ilaha. Znači nije značenje la ilaha, nema tvorca osim Allaha dželešanu. Da kaže, jedini tvorac, Allah je jedan jedini, nema, kao što neki pokušavaju kad pričaju da je la ilaha znači Allah je jedan jedini. I ubiše se oko toga da kaže da je Allah jedan jedini. A ne govori uopšte o ibadetu, čemu jedini? Jedin u tome ispoljavanje ibadeta. Jedin u tome kako će spoznati njega, njegove karakteristike, njegovo svojstva. Jedini u tome da znaš on kao rab, kao gospodar, koje moći ima, koji kudret ima, koje znanje ima. Znači sve to da znaš i da to ne dižeš na nivo neko njegovo stvorenje na taj stepen. To znači la ilaha illallah. A govorit ćemo o tome inšallah poslije. Dobro. Ovdje što je autor spomenuo i navio je dokaz. Kaže u anel mesađi de lillahi. Znači, naravno, ovdje ova druga stvar govori o tome da je zabranjeno upućivati molitvu, ibadet, dovu, bilo koju vrstu ibadeta, nekome drugom mimo Allaha dželešanu. U stvari, to je srž islama, to je suština islama. Islam je došao kao i prijetodne vjere da se bori protiv širka i da uspostavi monoteizam. I tu se koplja lomi, tu se bitke vodi. Znači, uglavnom, kroz historiju čovečanstva ljudi su uvijek u nešto vjerovali i obožavali. Vrlo je malo skupina ljudi da su bili ateisti, nisu vjerovali ništa. Da su smatrali da eto tako, da dunjaluk i ljudi, sve što postoji, eto onako desilo se. Ateizam je, možete reći, više rasplan raširen u zadnje vrijeme. U 20. 19. stoljeću. Nešto što je prije bilo. Uglavnom su ljudi vjerovali nešto. Međutim, problem u tome ono što su vjerovali da je prevlađivao širk. Da su ljudi vjerovali u nešto drugo od onog što su istinski trebali vjerovati jer su slati vjerovjesnici i poslanici. Dobro, bit će govora o tome detaljnije. Šta je dokaz da je širk batil, da nije dozvoljno ispoljavati batil nekom drugom mimo Allaha dželešanu? To je ovaj kuranski ajet u suri Džin, 18. ajet. Vanil mesađide lillahi fela ted'u ma lahi ahada. Ovaj ajet u tefsiru ima više tumačenja. U ovom kontekstu ovdje tefsir ovog ajeta znači mesađi. Znači mesađi ovdje može značiti mešćidi gdje se čini ibadet. Ili mesađi, odnosno seđda, kao najviši vid ibadeta. Seđda pripada Allahu ili mešćidu kojima se čini ibadeti pripada Allahu. Nikom drugom nema pravo da dođe u mešćide i da upućuje ibadete nekom drugom mimo Allaha dželešanu. Pripada Allahu. Fela tedu, znači zabranjuje se, ne smijete, nije dozvoljeno da upućujete dovu ili molitvu na Allahi, sa Allahom, uz Allaha, ehadan, bilo kome drugom. Znači to je ta zabrana širka. Da vjeruješ u Allaha i priznaješ ga kao tvorca, gospodara, a onda pored njega ti imaš neka druga stvorenja, živa ili neživa, ti njima usmjeravaš i činiš ibadete koji obavezi usmjeravati samo Allahu dželešanu. I naravno ovaj ajet direktno o tome govori. Ajet govori o tome, fela ta'budu ma'a Allahi ahada, i nemojte obožavati uz Allaha, sa Allahom, bilo koga drugog,
beli ja'budu Allah vahdahu, nego samo obožavajte Allaha jednog jedinog. On zaslužuje da mu se čini ibadet. A bit će govorimo o tome, znači nakon ovoga poglavlja odmah dolazi govor o, o onome što neki učenjaci nazivaju i što se tretira da je to milet Ibrahima, u svojnosti čisti monoteizam i čisti tevhid. A ovo je uvodni dio koji govori o tome, inšala. A mi smo naslovili večeras predavanje da govorimo o miletu Ibrahima, a milet Ibrahima u stvari čisti monoteizam. Čisti monoteizam, a ima veze sa sve tri ova poglavlja. Sa svetri ova poglavlja ima veze, znači, milet Ibrahima, ono čemu je bio Ibrahim a.s. Pogotovo drugo i treći, a vidjet ćemo poslije samo dolazi na pojašnjenje, u stvari definicije, šta znači to na čemu je bio, šta je to čisti monoteizam, teuhid, a što je bio milet Ibrahima. Što se Ibrahim a.s. izdvaja u tome, što se spominju drugi poslanici. Govorit ćemo inšala o tome. Kad dođe vrijeme, inšala. Treća stvar ovdje što je spomenuta, a to je treća ta mesela koju je vađib znati i raditi po njom, a to je da onaj koji je pokoran poslaniku, slijedi ono sa čime je došao. I koji, shodno toj pokornosti, ispoljava ibadet samo Allahu Dželešanu. Znači, čisti je muvehid, kako ovi naši kažu. Znači, pokoran Allahu i muvehid je. Njemu nije dozvoljeno da prijateljuje sa onima koji su opreć men hade Allahe wa Rasule, koji se suprotstavljaju Allahu i njegov poslaniku, odnosno ne prihvataju Allaha za gospodara, niti poslanika za vjerovijesnika. Pa makar bili, walau kane akrebe karib, pa makar bio od najbliže rodbine. O čemu je ovdje riječ? U stvari ovdje je riječ o tome da osoba koja ostvari ono dvoje prethodno, a to je da je pokoran, da slijedi uputu sa kojom došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A onda na osnovu toga naravno ispoljava čisti monoteizam, teuhid, ne priliči takvom da bude u prijateljstvu sa nevjernicima. Odnosno, ova mesela govori ono što je poznato El Vela Wal Bara. Kod nas ima jedna knjiga prevedena tako, El Vela Wal Bara, a to je ljubav prema dobrim prevedena. Još davno je nakon rata napisana, prevedena od Kahtanija, jednog egipatskog šeha. Međutim, ta knjiga zove El Vela Wal Bara, prijevod je njegov vjerojatno bio onako malo da bude blag, da ne djeluje strogo. Pravo značenje El Vela Wal Bara, El Vela znači ljubav i prijateljstvo prema mu'minima, bara odricanje i neprijateljstvo prema nemuslimanima, mušicima, bilo koje boje i vrste. To znači El Vela Wal Bara. A ova mesela govori o tome. Mi ćemo tu malo još, ja ću nešto tu morati dodati o sebi da spomenut ćemo, onda zbog bitnosti te meseli. Skraćeno ćemo nešto spomenuti jer ona je jako bitna, jer imamo po tom pitanju dvije krajnosti oko razumijevanja odricanja od širka i mušrika, odnosno nemuslimana. Kaže ovdje, ne znam da sam naglasio do sada, znači u ovom komentaru koju ja spominjem, na tri načela, se vraćam uglavnom na ono što je zapisano od šeha današnjeg savremenog Saliha Usajmija, poznatog saudijskog šeha koji je jedan, Allah za najbolje, jedan od najprecizniji, najpedantniji komentatora metnova i veliki šeh, na njegovim rukama se odgojile velike generacije daja, učenih ljudi na gala nagradi. Uglavnom vraćamo se na njegovo, jer je jako precizan, pedantan po ovom pitanju. Dalje, samo da navedemo, kaže ono ovdje, felate ječtemil imanu našem intati rasule u tevhidi mahabbetil mošin. Kaže, nemoguće da se spoji. Znači, ova treća stvar proizilazi iz one prijetone dvije. Nespojivo da se, da onaj koji vjeruje u Allaha Dželešanu, pokoran je poslanik, čisti je monoteista, da istovremeno onda voli i prijateljuje sa mušicima, nevjericima, neprijateljima Allaha Dželešanu. Takva stvar nespojiva. Da bude u ljubavi i prijateljstvu sa onim ko negira tvoga gospodara i tvoga poslanika. To nije normalno. To nije prihvatljivo, to nije logično. Pa onda u tom kontekstu, onda ovdje šejh pojasnio ovdje šta znači ovo men hada Allahe wa Rasule. U kod nas u prijevodu, kod Besmele Kortovog došlo je, kaže, ko se suprotstavlja Allahu, znači, la teđu da kome juminu ne bilah veleum ila ahir, nešto znači ljude koji vjeruju Allaha i sudnji dan, juva dune, da su u ljubavi i prijateljstvu sa onima koji su suprotstavljali Allahu i njegovom poslaniku. Tako je Besmele Kortovog preveo. Men hade Allahe wa Rasule. A ovdje u stvari ima to malo drugačije značenje, preciznije reći men hade Allahe, koje had znači had mutemeiz, koji je napravio neku granicu
od Allaha njegov poslanik, odnosno na granici, on je stavio sebi granicu između njega Allaha Dželešanu, odnosno ne slijedi, ne priznaje Allaha Dželešanu, ne slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To znači men had Allah. Znači ne odnosi se samo na ono ko se suprotstavlja i ratuje protiv Allaha i poslanika, odnosno protiv vjere Islama. Jer ta granica had, koja je spomen men had Allah, znači oni u nekoj granici, izdvojeno granica, koja granica? Haddul kufr, to je hada granica kufra. Oni kufru negira Allaha Dželešanu, negira poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I onda u nasavu se govori ovdje o tome da u stvari, znači da se odnosi ovo na sve vrste, na sve vrste negiranja Allaha Dželešanu, njegovog poslanika. Već sam prije spomenuo, znači da ova prošlo predanje što smo govorili, ovo današnje predanje što govorim, da ta dva uvodna dijela teksta u osnovi ne pripadaju tri načela, ali su spojene godinama već, stotinjak i više godina, spojene su uz 3-8 načela, pa se tretiraju sasvim dijelo 3-8 načela. Znači, to su te tri mesele koje uvode, a sad poslije nam dolazi u stvari početak 3-8 načela, gdje se spominje, znači, spominje Miletu Ibrahim, El Hanefije i tako dalje, nastavak ovog ovdje što je rečeno prije toga, gdje se samo pojašnjava da je definicija šta je to čisti monoteizam, šta znači čisti ibadet, vahdanijet i tako dalje. Dobro, govorit ćemo o tome poslije, ali ovdje se da hoću da se zadržim prije nego što bude vrijeme za Anu, da pojasnim ovdje pitanje prijateljovanja sa kjafirima. A to je, koga interesuje, može se vratiti na tekst, ima detaljniji tekst objavljen na internetu, po tim baš naslovom, propis prijateljovanja sa kjafirima, uglavnom, došlo je u 5 kuranskih ajeta jasno naglašeno da nije dozvoljeno vjernicima da uzimaju za prijatelje nevjernike pored vjernika. I da onaj ko to uradi, da mu dolazi prijetnja od Allaha Dželešanu. Znači, dolazimo prijetnje Allahu Dželešanu da bi sami sebe sačuvali, da ne bi bili kažnjeni džehennemskom vatrom i tako dalje. Razno razne prijetnje dolazi ono ko priče u 5 različitih ajeta. Onda dolazi ajet u kojem je došlo pojašnjenje toga. Vi divan primjer imate, na ovdje maranskom jeziku, divan primjer imate u Ibrahimu alejhiselam i onom koji su bili sa njim, koji su rekli svome narodu keferna bikom, mi sa vama nemamo ništa, u obeda bejneno je bejnekom uladavati, između vas i nas je neprijateljstvo ebeden za sva vremena, hata tu'minu billahi vahde, sve dok povjerujete u Allaha Dželešanu jednog jedinog. Znači, u keferna bikum, u obeda bejne, mi se vas odričemo, između vas i nas je neprijateljstvo i tako dalje. Taj ajet govori o tome, stvari govori o ovom ovdje, ovoj trećoj stvari, a to je el valao el bera. Allah Dželešanu u suri el Mumtehine tu spominje u stvari ta granica ophođenja prema nevjernicima, a to je Allah Dželešanu, kako to što u kuranskom ajetu, la yanhakumullah, Allah Dželešanu ne zabranjuje da činite dobročinstvo i da budete pravedni prema onima koji ne ratuju, znači od nevjernika koji ne ratuju protiv vas, nisu istjerali iz vaših domova. I Allah Dželešanu voli oni koji pravedno postupaju, koji su dobročinitelji. A onda u nastavku u drugom ajetu kaže Allah Dželešanu vas zabranjuje ono što vam zabranjuje, a to je u stvari da oni koji su ratovali protiv vas, prognali se iz vaših domova, da vi budete prijatelji sa njima. Da budete prijatelji sa njima, a u stvari Allah Dželešanu ne voli, onaj ko bude prijatelj sa njima čini u stvari nepravdu samom sebi. Uglavnom, i drugim ajetom je spomenuto da je Allah Dželešanu proklinje Benu Israil na jeziku Davuda i Ise, ali Isela, zbog čega? Imam spominje zbog toga što nisu naređivali dobro, odvraćali zla, a druga stvar što su prijateljovali sa nevjernicima, oni koji nisu slijedi hak i istinu. Također, od znakova munafiklu koja je prijateljovala sa nevjernicima. Munafci, danas kad se ispolje iz kruga muslimana, jedan od najjačih znakova da je on munafik, a to je da on prijatelj sa nevjernicima. Prisni, pogotovo oni koji se bori protiv islama muslimana. On je sa njima kućni prijatelj, on se sa njima druži, dobrim odnosom, on ga fali, on ga uzdiži i tako dalje, a ovam istovremeno tvrdi da je on veliki musliman. To je znak njegovog munafikluka, jer nije normalno prihvatljivo, kakav je znam? Nije normalno prihvatljivo da vjernik koji vjeruje Allaha i njegovog poslanika, da bude u takvoj relaciji sa onim koji negira Allaha i njegovog poslanika. I tu su učenjaci naveli 4 stvari.
morat ćemo ovaj dio da završi poslije nakon ovog predavanja, inšala, nakon akšama. Sam da još završimo ovdje jednu, dvije rečenice. Znači, imaju četiri stvari ovdje. Zašto je propisan ovaj predavanje? Kada neko buni, čekaš, to neprijateljstvo. A spomenut ćemo i da vas ne buni tu. Znači, imaju relacije koje su dozvoljene prema nemuslimanima i tako dalje, koje su propisane. Zbog četiri stvari ovaj propis propisan. Prvo, nespojivo da musliman prijateljuje i voli onog ko ne priznaje njegov gospodar, niti vjeruje u njegovog vjerovjesnika. To je nespojivo, to je nelogična stvar. Druga stvar, čovjek je sa onim koga voli, kako došlo tekstu u hadisu. Čovjek je na onome koga voli. I ako ti voliš prijatelje sa kafirom, nevjerujem, znači ti si kao da si podržavaš ga na ono čemu jest, kao da si sa njim. Znači, i u stvari ostavit će on traga i utjecaja na tebe. I zbog toga je to zabranjeno. Treća stvar, znači istina i laž su oprečni su, i suprotstavljaju se jednom drugima. Istina, znači kada došla sa islamom i laž i laž iz Bjotla i Batir na kojima su kafiri i muslimani. I kako da to sad dvoje spojiš da put je normalno kada, kao da živi na jednom mjestu. I zbog toga znači to neprihvatljivo da, da se prijatelji bude lijepim odnosa sa oni koji su nevjernici. I četvrta stvar, da u stvari ona koja ljubav ima ljubav prema milostivom, automatski zahtjev da ima mržnju neprijateljstvo prema iblisu šeitanu, predvodniku kufra. A prijatelji šeitana su ko? Došlo u kuranskim ajetima, prijatelji šeitana su kjafiri, ateisti, mušici, zalimi i tako dalje. Zbog ove četiri stvari koje će naci navodi, znači pojašnjavaju šta je mudrost i bitnost ovog profesa. Nakon ovog, inšala, sad će nam meza, nakon ovog govorit ćemo o stvari o četiri vrsta dijela. Nastavit ćemo samo ovo pitanje. Znači, koje su četiri vrsta dijela koje su došle u šerijatskim tekstom rezime toga u ophođenju relaciji prema nemuslimanu. Ovo je jako bitna stvar, ovo dodajem o sebe zbog toga da se ne ide u krajnosti. Nastavit ćemo dalje. Molim Allah da nam poveća fiku vjeri, da se učini bogobojazni, da bude dokaz za nas ovo, a ne protiv nas. Da samo potpunimo temu, započeti od prošli, prije akšama, a to je vezano za odricanje i prijateljovanje, odricanje od mušika, odnosno zabrana prijateljanja sa nemuslimanima, sa mušicima. Uglavnom, jedna vrlo bitna stvar tu ima, a to je da se ne ide u dvije krajnosti. Obe krajnosti su ono što šerijatski nije ispravno, a to je po pitanju propisa prijateljanja sa nevjernicima kafirima, odnosno odricanje od nevjernika kafira. Imamo jednu skupinu koja totalno, znači, ide u krajnost u tom propisu da jednostavno sa njima tretira bilo kakva vrsta komunikacije sa njima, podvodi pod prijateljovanje i pod haram i pod kufr, pod širk i tako dalje. A imamo drugu krajnost među muslimanima koji smatraju da ophođenje sa nemuslimanima, kontakt sa njima i tako dalje, da je isti, maltene, kao i sa muslimanima. Što je naravno jedna i druga krajnost su neispravne šerijaske, a ispravne od sredina kao i svakim drugim propisima. Odnosno, ovdje konkretno kažem, ja ću ovdje spomenuti da vraćam se na jednu knjigu jednog šeha, a to je doktora Abdullaha Tarikija, gdje on spomenu u knjizi Etamu ili Magajri muslimine opođenje sa nemuslimanima, gdje rezimirao taj dio kod njega, a to je da ophođenje sa nemuslimanem potpada pod četiri kategorije dijela, četiri vrste dijela. Pa ćemo spomenuti prvu vrstu dijela, a to je prva koja predstavlja kufar izad islama, druga vrsta dijela ona koja je veliki grijeh, treća vrsta dijela koja se kriči između harama i pokuđenosti, četvrta vrsta dijela koje su u stvari dozvoljene radnje u ophođenju komuniciranja sa kafirom. Ovo je vrlo bitna stvar i čovjek je treba naučiti stvariti da ne bi imao problema u praksi oko razumijevanja i idenja u ovu ili onu krajnost. Prva vrsta dijela koja predstavlja kufr izlazak iz islama. Prvo, to je potpuna stvar, znači ovo će spomenuti tri vrste dijela pod ovu kategoriju. Znači, ono što izvodi iz islama i što je kufr u opođenju sa nemuslimanima, sa mušicima, kafirima. A to je, ta tri su sljedeća. Prvo, potpuna privrženost kafirima, tako da musliman postane jedan od njih. To se obično dešava, recimo, da primjer radi muslimanka, muslimanke iz muslimanske porodice, uda se za nemuslimansku porodicu, odi i živi kod njih, potpuno se prilagodi njihovom životu i živi njihovim životom i tako dalje, iako javno obznani da je prihvatila njihovu vjeru i tako dalje, živi njihovim životom, postane sastavni dio njihovog života, unutrašnjosti i vanštinom.
znači potpuna privrženost kjafirima, nemuslimanima. To je recimo neki praktičan primjer. Druga vrsta ljubav prema kjafirima zbog onog na čemu su oni od vjere, da ih podržava i voli, ima ljubav prema njima zbog onog čemu sada da vjeri. I odnosno da ima volju i želju da oni vlade za vlade nad muslimanima. To je uvjerenje i želja opućen prema kjafirima koji izvodi iz islama. A ovo je stvar jedna vrsta munafikluka, naravno, jel? To obično munafici radi. Munafici, znači, koji vanjski ispoljavaju islam, a u svojoj nutrini ne vjeruju u islam, niti ga slijede. Treća vrsta tih dijela koja su kufr izvode iz islama, a to je kada musliman učestvuje sa nemuslimanskom vojskom u borbi protiv muslimana. Kada učestvuje, znači, rame uz njihovoj vojsci i bori se protiv muslimana, s tim da neka skupina činjaka ovo ne uslovljava da ima nijet da ih pomaže zbog njihovog vjere, zbog čega su ono, čemu se osvoje akide uvjerenja. Dok druga skupina ne uslovljava to, nego dovoljno samo to njihovo fizičko učestvovanje u tome, mimo prisili, naravno. To su ta tri vrste dijela u ovom poglavlju, koje izvode iz islama i koji su kufr. Zašto ovo govorim? Zato što ovdje imamo jednu krajnost kod nas, prošireno ono ko pomogne kjafire, nemuslimane, mušrike, pa makar sa pola riječi protiv muslimana učinio kufr i izašao iz islama, kako, kad se prenose riječi neke rečenice, izjave od određenih učenjaka. Ispravno da se to svodi samo na ova tri slučaja ovdje. I u tom kad kaže pomogne, kako pomogne? Radi njihove vjere. Pomogne u borbi, sa njima učestvuje protiv muslimana i tako dalje. Dobro, druga kategorija dijela koje predstavljaju veliki grijeh. U rijetkim slučajima mogu izvesti islama, ali u osnovi predstavljaju veliki grijeh. Ovdje ćemo navesti sedam vrsta tih dijela. Prvo, uzimanje kafire za bliske saradnike i pomoćnike. Uglavnom to radi vladari, namjesnici, ministri i tako dalje. Drugo, pretjerano veličanje i uzdizanje kafira i onog što je kod njih. Treće, ulazak u njihovu vlast i njihove strukture vlasti bez nužde i potrebe iz koje se očekuje korist za islam i za muslimane. Četvrto, učestvovanje u njihovim vjerskim obredima. Učestvovanje u njihovim vjerskim obredima. Naravno, bez uvjerenja da je to hak istina kod njih, ali učestvo njihovo vjerski. Sljedeće, peto, činjenje istikvara, traženje oprosta od Allaha nekom od kjafira. Dovoljenje za njim da Allah šanu oprosti, što došlo u kuranskim ajetima zabrana. Sedmo, oponašanje kjafira u njihovim vjerskim obilježjima i praznicima, vrstama obreda i badeta, pa to da se unese kod muslimana. Oponašanje u tome predstavlja, znači, velike grije. Sedmo, koje su vrste mnogi učenjaci, a to je čestitanje kjafrima, njihove vjerske obilježja i praznika. To je sedam primjera tih dijela koji predstavljaju veliki grijeh. Onda sljedeća kategorija skupina, a to su dijela koja se kreću između harama i pokuđenosti. Nekad su haram, nekad pa pokuđenost, zavisi od stepena. Prvo, hvaljenje kjafira bez opravdanog razloga, ne gledajući na vjeru. Drugo, prijateljovanje i bliskost, znači druženje sa njima, prijateljovanje i bliskost sa njima. Treće, potpuno povjerenje u njih. Četvrto, raditi kod kjafira posao koji musliman poniže. Sluga, čistač i tome slično. Peto, nazivanje selama kjafirima. Neki učinjaci uvrstili ili da je haram ili da je mekruh. Da se otpočni prvo sa selam njima nazove, kako došlo u tekstu hadisa da je zabranjeno. A za razliku dozvoljeno da se pozdrave nekim drugim pozdravom. Šesto, oponašanje kjafirima, ono što je specifično samo za njih, što je neki običaj kod njih, nevjerski, znači običaj, specifično samo za njih, pa da se onda oponašaju u tome. I sedmo, upućivanje dove kjafirima da im Allah da sigurnost, ponos, pobjedu i tome slično. To su i primjeri koji se kreću između harama i mekruha. Četvrta vrsta dijela, a to su dijela koja je dozvoljeno činiti prema kjafirima. Radnje, njih ima mnogo, njih će nabrojati preko 10. Prvo, opođenje na lijep način prema sa nemuslimanima. Znači, na blagi, lijep, uljudan, učitiv način. Drugo, davanje sadake kjafirima, dozvoljeno. Treće, davanje poklona, hedija kjafirima, dozvoljeno. Četvrto, iskazivanje, izražavanje saučešća kada se desi neki musibet i nevolja, dozvoljeno. Peto, uzvraćanje pozdrava uopćeno kjafirama, ne vjerski pozdrav selama, nego i ako nazovu selamom, ako oni prvi nazovu selamom i zna se da čisti selam, po skupinu učenjaka dozvoljeno odgovoriti na njihov selam,
kako je došlo s odno tumačenje teksta hadisa. Poslovno, sedmo ili šesto, poslovno trgovačko ophođenje sa njima, dozvoljeno. Sedmo, iznajmljivanje stanova objekata kjafirima pod uslovom da u njima ne radi, da u njima ne radi ono što je šerijatski zabranje, prodaje alkohola, svinjetni restorani sa alkoholom, svinjetni tome slično ili kafane. Osmo, zapošljavanje kjafira kod muslimana, znači da se zapravi kjafir, da se zaposli kod muslimana, muslimanskim sredinama, radnjama, tako u tome nema smiti, to je dozvoljeno. Deveto, putovanje u nemuslimanske zemlje radi iz nekog opravdanog šerijskog razloga. Osmo ili deveto, putovanje, boravak u kjafirskim zemljama pod šartom da musliman može ispoljavati obilježje islama u tim zemljama. Znači da boravi tam, da živi, a prethodno je bilo putovanje. 10. i 11. zijaret kjafira, znači odiš u zijaret, u posjetu njemu sa ciljem dave, posjete bolesnika, poslovno i tome slično, znači kućni, lični zijaret. 12. samilost prema njima kao živim bićima, dozvoljena, znači ispravna. 13. sklapanje sa njima dogovore, živjeti sa njima u miru, da se sklopi dogovor na nivou nekih država, sredina, gradova i tako dalje. To je dozvoljeno. 14. miješanje sa njima kada to situacija zahtijeva i okolnosti života gdje se živi sa njima. 15. uzimanje od njih korisnog znanja o tehnologiji, administrativnog sistema, rada, nauke, u tome nema smetnje, dozvoljeno. 16. jedenje njihove hrane, pogotovo dehli kitabe, dozvoljeno njihove hrane, a zakladnog mesa, a mimo zakladnog mesa dozvoljeno uopće nije hrane od nemuslimana, znači meso ima svoju specifičnost, a ova druga hrana je dozvoljeno da se kupi i jede njihova hrana, koja nije, osim da ima neka specifična koja je došla u šerijat da zabranje. Sljedeće, povjeravanje kjafira da radi određene poslove kod muslimana, da su u jami, ako su neki eksperti, specijalci u nečim stvarima, da radi kod muslimana u radi. Sve su ove stvari dozvoljene. Znači većina stvari koje je dozvoljeno, a ona je manji koja je zabranjena. Ovo za namjerno svjesno navio i onaj koga zanima, treba da vam svi zanima, neka nađe taj tekst, znači ima taj tekst na internetu, neka nađe, neka prostudira ove stvari jer su jako bitne. Na njima se zasniva relacija prema nemuslimanima, na ispravan šerijatski način, jer sve što je spomenuto ovdje ima šerijatske argumente za te stvari. Jer o tome je napisana kompletna knjiga, zasnovana na tome. Dobro.